zbog odluke Prištine o preregistraciji tablica i odbijanja da formira zajednicu srpskih opština, predstavnici Srpske liste odlučili su da se povuku iz organa kosovske vlasti. Odlučili smo da napustimo sve političke institucije, dakle Skupštinu, vladu i četiri opštine na severu Kosova, ali i da napustimo učešće i rad Srba u organima pravosuđa, policije na severu Kosova i svog administrativnog osoblja u četiri opštine na severu Kosova. Pokušao sam. Delimično. Rekao sam im onda da ih razumem. I rekao sam im na početku, šta god donesete odluku, ja ću vas podržati i bit ću sa vama. I Srbija će biti sa vama. Ja sam čovjek koji je uvijek mislio da je strpljenje, čekanje, a rad i samo rad i čuvanje mira najvažnije. Ali sam im rekao, ja da se vadim na vas, neću. U kom sam mislio? Pa da govorim da ste vi krivi za to, da sam ja bio protiv i da vam podižem branu na Jarinju i Brnjaku, ko što je nekada Milošević to radio sa Karadžićem i Mladićem i ostalima, ne pada mi na pamet. Ja ću, braćo, da budem sa vama. I onako će svi oni mene da okrive. Nikog drugog, ko što vidite. Vučić im naredio, Vučić ovako, Vučić onako, da nisu ni pitali, da me nisu ni čuli. Evo, nema problema, ja sam kriv za sve. Srbi na Kosovu jesu izloženi više svojoj diskriminaciji, a s druge strane, Beograd, u ovom slučaju konkretno Vučić, se poigrava njihovom sudbinom. Preko određenih lidera Srba sa Kosova, koji su povezani sa vlastima u Beogradu, stvara im predstavu da ih Beograd brani, a zapravo Beograd ih je polako prepušta sudbini. Onom brzinom kojom vlast to može da izvede da nema posljedice u samoj Srbiji, u ostatku Srbije, i s druge strane, vlast na taj način sukcesivnim ustupcima gleda da izvuče za sebe neke koristi, a to je da Zapad i dalje toleriše model vladavine koji nije u skladu sa demokratskim normama. Znači, ne radi se o borbi da se izvuku neki ustupci za Srbe i Srbiju, već da se žrtvujući Kosovo kupi neki dodatni prostor za funkcionisanje vlasti na sadašnji način. Istovremeno, posle suspenzije komandira policije na severu Kosova Nenada Đurića, ostavke je podnelo 300 njegovih kolega srpske nacionalnosti, dok je u Kosovskoj Mitrovici održan protestni skup kojem je prisustvovalo više hiljada ljudi. Tokom samo dva dana, 4. i 5. novembra, predsjednik Srbije se povodom kosovske krize sastao s ambasadorima Kine i Rusije, sa specijalnim predstavnikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom i patrijarhom Srpske pravoslavne crkve. Posle toga telefonom se čuo i s američkim ambasadorom Christopherom Hillom, koji je javno pozvao Srbe da se vrate u kosovske institucije. Svaki novi predlog koji polazi od toga da je političko rešenje već nađeno, i da Srbija samo treba da proguta tu žabu. I kako će da nas, da li uz lokalnu ili totalnu anesteziju, zavaraju pa da mi to progutamo? Pa da kažu, ne morate vi formalno da ih priznajete, ali pustite ih u Ujedinjene nacije, u druge organizacije itd. Polazi od pogrešne pretpostavke. Da su Srbi to već se složili sa tim. Srbi se nisu složili. Svemu ovome prethodio incident u kojem je elektronskim sistemom za ometanje radiofrekvencija Vojska Srbije u oblasti Raške oborila dron za koji tvrdi da je doletao s teritorije Kosova. U okviru berlinskog procesa potpisani su sporazumi o slobodnom kretanju ljudi po zemljama Zapadnog Balkana samo sa ličnom kartom, međusobnom priznavanju fakultetskih diploma i određenih profesionalnih zvanja. Skupu je u ime Srbije prisustvovala premijerka Ana Brnabić. Na navode pojedinih medija da je na takve skupove obično odlazio predsednik, a da je ovaj put iz političkih razloga poslao nju, odgovorila je posebno pripremljenim video prilogom. Beograd je tokom prethodne sedmice u više navrata bio među najzagađenijim svetskim gradovima. Evo što vam je donela demokratija. Jer smo uspostavili sistem koji na ekonomskom i socijalnom nivou generira ogromne brojeve ljudi koji se osjećaju prevarenim, koji se osjećaju ostavljenim, koji se osjećaju da za niko ne brine, da ih niko ne sluša. I to s pravom, veoma često. I to stvori situaciju gde dolaze ljudi, kaže, evo to je demokratija, evo se sviđa,
ja vam nudim nešto drugo, snažna ruka, niste vi krivi, krivi su oni, krivi su ovi, samo me slušajte i bit će vam bolje.